A jedna zlatna antena nam ide i u region. Kao i prethodnih godina, u saradnji sa portalom zlatnaantena.com organizovano je glasanje za najpopularniju TV seriju iz regiona prikazanu u Srbiji. Publika je birala između tri TV serije, a to su Darmar i novine iz Hrvatske i Hotel Balkan iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Na osnovu glasova posetilaca portala Zlatna antena za najpopularniju TV seriju prikazanu u regionu izglasano je ostvarenje Novine. Sa nama je večeras Mija Begović, specijalni zaslanik Hrvatske televizije. Pozvaću da nam se pridruži i da preuzme nagradu Zlatna antena. A nagradu uručuje kreativni producent festivala Dejan Dabić. A da prvo pogledamo insert. Ja sam sa zadovoljstvom odgledao sve tri sezone. Hvala lijepo. Hvala. S ponosom i zahvalnošću srdačno se zahvaljujemo.